Assalamu alaikum, trenutno se nalazimo u haremu džamije Rasovo. Naš cilj današnje akcije Fonda Hilal jeste da doniramo kravu jednoj socijalno ugroženoj porodici sa teritorije sela Goduša. Pa pogledajte nastavak ovog videa i vidjet ćete tačno o čemu se radi. In a time of darkness and greed, it is your light that we need. You came to teach us how to live, Muhammad, Ya Rasulallah. You were so caring and kind, your soul was full of love. Trenutno se nalazimo u mjestu Goduša, na nekih 20 km od centra Bijelog polja. Blizu smo kući porodice Bošnjak, kojoj ćemo uručiti kravu na korišćenje koju je donirao džemat iz Luksemburga u saradnji sa humanitarnim fondom Hilal iz Bijelog polja. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا of life and you're the source of truth to obey you I strive and my aim is pleasing you Allah you are the only one Assalamu alaikum alaikum assalam dobro evo vi kako se čujemo gdje si dečko assalamu alaikum reci alaikum assalam kako je bato u školu nam je a u školu a u školu reci hvala kako je to bato šta radite kako se to ništa mi vi radite evo molitelji Evo, to nešto bit će mi, nešto da se radi, ali ovak' više ne da. Ne da, ja? Ima isto oko sebe sjena. Pa, i malo bi. I malo bi, ja? Jeste. Mi su nadognali kravu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pa dobro, podla. Jedna je mlada je, 3 godine stara, 2 pelati. Jedino što se nije vezala. Konopada. Iz poštene familije, mislim da je sve onako kako su oni, ne? Da. Ja ne mogu, ja ne znam kako ti se zapali. Samo hvala, a? Nekaj glopac, ako imaš neki veći dajnek glopac, da je sve rešao. Moramo se zahvaliti ljudima koji su donirali. Ne, pa koliko imaš godina? 4. Ešedun Allah, ešedun Duhu Rasulullah. Obavi jes, menu plasi, mitu min bir, hayo amin. Veliko poštovanje našim
cijenim članovima našim, našim simpatizerima, našim prijateljima koji nas prate kako ovdje u Sandžaku, tako i vani. Trenutno se nalazimo kod porodice Nevzeta Bošnjaka iz sela Goduša. Povod našeg dolaska jeste doniranje krave. Još jedan malo veći projekat koji humanitarni fond Hilal nastoji realizovati, odnosno početak takvih aktivnosti jeste je ova današnja posjeta. Porodica Bošnjak živi u dosta teškim uslovima. Naši aktivisti su ih i ranije obilazili. Donirali smo im nekoliko puta pakete sa osnovnim životnim namirnicama. Allah tako da iskuša ljude na razne načine. Eto, njih je iskušao sa tom dozom socijalnog karaktera, to jest dozom socijalne potrebe. Gospodine Bošnjak, možete nam se predstaviti i reći nam nešto o sebi. Da. Ja sam Nevzet Bošnjak, rođen sam ovdje u Goduši, živim ovdje sa svojom porodicom, ženom i troje djece. Ne radim nigde, neki primanja nikako nisam mogao dobiti, socijalu mi nisu dali. Ja onda sam tražio od njih da mi daju neku kravu, oni nisu hteli ni to da mi daju. Kao ne posljed, taj uslov ne mogu da ispunim. Znači vi ste se obraćali da. Centru za socijalni da. Rad i opštinskim institucijama da. Da vam pomognu. Da, ja sam tražio od njih da mi daju kravu, više sam volio to nego tu socijalu, da zavisim od samog sebe. Dobro. Koliko vam djece ide u školu? Dvoje djece za sad ide u školu, ovaj najmlađi on i duće godine počinje da ide u školu i tako. Znači jedini vaš izvor prihoda jeste od prodaje mlijeka koje jest. Od dosadašnje krave koju ste imali. Da. Nikakav drugi izvor prihoda nisam. Ništa drugo. Harija, da li ste iznenađeni i koliko ste zadovoljni sa ovom vrstom pomoći? Ja ne mogu drugo, ne mogu da vi se zahvalim. Sumđamo lavu fala. Ja mu se zahvaljujem. I vama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La. Veliku zahvalnost za izvršenje, u izvršenju ove akcije dugujemo predsjedniku humanitarnog fonda Hilal, upravnom odboru humanitarnog fonda Hilal, a posebno ovoga puta moram naglasiti pomoć džemata Nordstart iz Dikelanža, iz Luksemburga, koji je ovoga puta izdvojio najveći dio sestava kako bismo obezbedili ovu donaciju. Molimo Allaha Dželešanuhu da nagradi sve one koji su uložili i najmanji trud kako bismo ne samo ovu aktivnost fonda uspjeli realizovati na pravi način, već i sve one prije, a moramo reći da ih je bilo mnogo, za evo već gotovo 3 godine rada humanitarnog fonda Hilal. Pozivam lično u svoje ime i ime uprave odbora fonda Hilal sve one koji mogu da pomognu da nam se obrate i sve one kojima je potrebna pomoć također da nam se obrate. Mi smo tu kako bismo spojili vas koji želite da udijelite sadaku i spojimo one kojima je ta vrsta pomoći neophodna. Tu smo da snimimo, da slikamo i da prenesemo riječju sve ono što se zbiva u ovakvim ugroženim porodicama kojima je veoma, veoma potrebna pomoć. Today upon Abbas I saw a girl with golden hair and wished I was as fair when suddenly she rose to leave. I saw her hobble down the aisle. She had one leg and all. Još jedna uspješno realizovana akcija
humanitarnog fonda Hilal, poruka je samo jedna, budite dio Hilal tima. Assalamu alaikum.